pominjao kolega više puta u emisijama, dr. Kaluđerović, to je taj metadonski program. Tu moram da kažem, nažalost, da je okruženje otišlo malo ispred nas. Već je dosta u upotrebi buprenorfinka, substitucionalna terapija, daje mnogo veću zonu komfora pacijentu, funkcionalnost je bolja pacijentu, lakše se podnose tegobe, lakši je proces kasnije silaska sa te scene substitucionalne terapije. Recimo, evo samo podatak, u Hrvatskoj je nekih 7000, znam provjerenu priču profesora sa univerziteta, 7000 ljudi je na substitucionalnoj terapiji tog tipa, ali vjerujem imam nekih najava da će krajem ljeta i kod nas zaživjeti uz normalnu rigidnu kontrolu. I nešto što apsolutno daje isto neku pravo pacijentu, to je ako imamo komorbiditet, pomenuo sam infektivnu kliniku, ili ako već imamo komorbiditet psihoza, koje mogu da budu zavisno od vrsta psihoaktivne substance, ide se prema smještaju, stacionarnom liječenju tipa naše ustanove u Kotoru, jeste. A ako već imamo nekog pacijenta koji u nekom, da kažem, solidnom psihosomatskom stanju, može da se ide prema nekom centru. Ja stojim da je centar gdje je dr. Ljubinko jedan od najboljih centara i dijela porodica koji apsolutno traže izmještanje pacijenta iz sredine, što ima terapijske efekte negdje u okruženju tipa nekih centara koji postoje u okruženju. U redu, dr. Kaluđerović, evo čuli smo, iako se porodica odluči prevashodno ili zavisnik za dalje tok liječenja i konkretno se javi u javnu ustanovu Karkarska Gora, uz naravno taj protokolarni dio koji ide i samog njenog testiranja koje je i upoznavanja sa problemom, šta podrazumijeva konkretno liječenje u ovoj ustanovi? Pa znate kako, mi imamo tamo i grupnu psihoterapiju, u osnovi kojoj se nalazi program 12 koraka, imamo individualno psihoterapiju. Imamo normalnu i radnu terapiju koja predstavlja jedan važan segment jer znate, u ustanovi se živi i radi 24 sata i svaki minut i sat mora biti osmišljen na neki način. Godinu dana je boravak, je li tako predviđen prvi boravak? Prvi dio tretmana, rezidencijalni dio tretmana je godinu dana kada smo mi u okviru ustanove, kada dobija pomoć stacionarno klijent. Poslije toga slijedi ona druga godina kada smo i dalje u kontaktu sa njim. Svakako da u samom procesu, o čemu je Danilo govorio, i liječenje i rehabilitacije, na prvom mjestu je motivacioni faktor. Ukoliko je čovjek motivisan za liječenje ili za rehabilitaciju, takvom čovjeku je lako pomoći. Mi se također srećemo sa situacijama da je čovjek došao zbog nekoga drugoga, pod pritiskom porodice, i onda su rezultati veoma diskutabilni. Jer pola godine mi provedemo u tome da se ubjeđujemo da li on treba da ostane, da li treba da se liječi, da li treba da uspostavi jednu apsolutnu abstinenciju ili djelimičnu u odnosu na heroina, a ne u odnosu na druge psihoaktivne substance, tako da izgubimo jedno veliko vrijeme i dobijemo rezultat s kojim nismo potpuno mi zadovoljni. Ipak je taj princip dobrovoljnosti na prvom mjestu i u slučaju kod vas konkretno postupka 12 koraka. Sigurno. Što se tiče samog programa, on postoji jako davno, već nekih 7 decenija. U Crnoj Gori daje jako dobri rezultate. Smatra se da smo negdje lideri u regionu po broju klijenata koji se oporavljaju na taj način. Možemo li ukazati da upravo tih 12 koraka, evo, opšta populacija definitivno ne zna i cijeni da u okviru javne ustanove Karkarska Gora imamo farmakološko način liječenja, pojma nemam, znači u tom pravcu da liječenje, ne. Ipak je 12 koraka nešto drugo. Možemo li kratko samo se osvrnuti što vam podrazumijeva? U stvari to je psihološki oporavak. Čovjek se negdje suočava sa samim sobom, sa svojom bolešću i kroz psihološke mehanizme traži odbrambeni mehanizam s kojim će se nositi sa bolešću u toku narednih godina i decenija. Farmakologije kod nas nema. Jedino u slučajima kada postoji dupla dijagnoza, znači osim bolesti zavisnosti, ukoliko čovjek ima neku drugu dodatnu psihičku bolest, onda se uključuje terapija, ali to je u jako manjem broju slučajeva. Imate i dva štićenika koji su sad počeli da rade kod vas. To ističete ovako posebno i definitivno je to i za ponos koji su bili štićenici ili klijenti u vašoj ustanovi, sada i rade tamo, ili tako? To je jedna dobra praksa koja postoji kod nas u ustanovi po posljednje 3-4 godine. Jedan momak koji je radio kod nas je trenutno u Holandiji, drugi se planira da svoj život i bračni život nastavi u Engleskoj, a sada trenutno kod nas kao asistenti u tretmanu rade dva momka koji apstiniraju 5 godina, koji su naši štićenici i koje znamo jako mnogo vremena i koji su sada, eto, poslije toga naše kolege. Evo, gospođice Janković, govorili smo u prvom dijelu emisije o značaju porodice, definitivno u prepoznavanju problema, u pravovremenom
reagovanju, o tom periodu negacije koji se vezuje i za tradicionalnu sredinu i opšte, ali kad je već došlo do stadijuma gdje su prihvaćene stvari da treba pomoći i došlo je do faze liječenja, javljanja konkretno ustanovu, koliko je porodica značajna u tom momentu liječenja? Svakako da je značajna, čak ja bih rekla i ključna, jer pojedinac teško da može sam da se nosi sa ovim problemom. Tako da porodica je jako važna u smislu da ima jedan pozitivan odnos prema samom tretmanu i da pruža adekvatnu podršku svom članu koji se odlučio na liječenje. Ono što je isto jako važno da sama porodica razumije prirodu bolesti i da se suoči sa tim da jeste jedna teška bolest čije izlječenje nije 100%, čiji ishod liječenja može biti različit, tako da u tom smislu nemaju visoka očekivanja. Obično su očekivanja dosta velika od strane porodice. Srećete li se vi u praksi sa tim? Svakako. U početku tretmana porodica negdje ima izražen taj optimizam, jer sad konačno oni su izolovani i oni više ne konzumiraju supstancu. Međutim, prevelika očekivanja, a i previše niska očekivanja ne utiču dobro na sam oporavak i tretman. Ono što je, meni se čini isto tako važno, istaći da tokom dugo godina konzumiranja psihoaktivnih supstanci porodica je svjedok jednog propadanja jednog od svojih članova, tako da jako je važno uključiti ih u tretman i samim članovima porodice pružiti podršku u tom smislu. I edukovati ih definitivno za kasni period koji, ako imamo taj godinu dana rezidencijalni boravak, postavlja se pitanje i resocijalizacije, je li tako? Da, u tom smislu mi u centru imamo organizovane porodične psihoterapije. Porodice, roditelji i porodice klijenata u svakom trenutku imaju slobodu da pozovu, da se čuju sa nama, da dobiju konstruktivan savjet u odnosu na to kako dalje. Tako da ako samog člana izolujemo i uvedemo u tretman, kasnije ga vratimo u istu sredinu, nismo uradili dobar posao. Upravo zbog toga je važno da porodica bude u toku i da prođe kroz taj proces liječenja svog člana da bi kasnije na jedan funkcionalan način mogla da ga podrži. Evo, doktor Jokić, govorili ste o tom farmakološkom dijelu, znači detoksikaciji u početnom stanju ili prvom javljanju, ali nešto što ne smijemo preskočiti, čini mi se, a to se vezivalo kasnije za neke inostrane aranžmane, dakle da se ide na liječenje u inostranstvu, konkretno radi ugradnje implanta. Pa možete nam pojasniti šta predstavlja uopšte implant i često se kaže u opštoj populaciji, u narodu, ugrađen mu je čip? Pa evo, dobro je da pojasnimo to pitanje za građane, jer držim da ono što ja imam priliku da čujem o implantu ima dosta zabluda vezano za depo preparat naltreksona, to je taj implant ili pogrešno, recimo, razmisličeno čip. To je, da nastavim, znači tamo gdje imamo tu supstacijalnu terapiju, parcijalnim agonistom, ove nove tehnike, parcijalni antagonista naltrekson, to je lijek koji koriste apsolutno kolege, dugo postoji na tržištu, ima ga u svim našim apotekama, odmah da kažemo zbog građana, znači ide na ljekarski recept, ordinirajući ljekar daje terapiju koja traje dugo, depo preparat je nešto što istina rubilo naše građane za putovanje i pominje se tamo neke daleke destinacije i iziskivalo velike troškove, to isti preparat apsolutno koji je u obliku tableta, koji je u apotekama, samo urađen u depo kao sporija razgradnja lijeka koji može da traje od 3 do 6 mjeseci i tu je pacijent dobio zonu komfora, prvo da ne mora da pije lijek i dobro je zaštićen od psihoaktivnih substanci u smislu izimanja. I jednu zabudu strašnu da razjasnimo koja važi čak i među zavisnicima i porodicama zavisnika da korištenje depo preparata apsolutno ne znači da pacijent nešto ne može da mu djeluje supstanca ili tako neka priča. Osnovni zadatak i naltreksona kao tableta i depo preparata tog implanta takozvanog je apsolutno da se pokriju heroinski receptori u centralnom nervnom sistemu čovjeka tih čuvenih 5 receptora i da pacijent koji se budi ujutru ili sa tabletom ili sa depo preparatom implantom, on nema žudnju. Znači, osnovno je suzbiti tu žudnju, taj ubitačni kremik kod pacijenta. Dakle, nedostatak, to je u redu, ali nedostatak implanta da su druge onda droge
podložne ili dostupne korisniku? Znate kako pacijentu koji je dobro motivisan, koji ulazi u proces za zaustavljanje i osnovnu substancu, postoje jedno pravilo bolesti i zavisnosti koje se slaže sve mi kolege, da je pravilo u svijetu psihoaktivnih substanci da li sam ili sam čist ili nisam čist. Nema nešto između i ne može da se kompenzira. Pa bilo to THC, bio kokain, bio alkohol, znači svijet psihoaktivnih substanci, to je samo jedno pravilo. Ili sam potpuno u redu, ili nisam u redu. Gdje god imamo tu kompenzaciju, makar ona bila benigna, što kaže neko, pa dobro, doktore, ja uzmem po jedan joint, to je nama apsolutni alarm, znak za uzbunu. Indikacija, da. Iako izgleda, jeste alarm apsolutni za uzbunu, da negdje u kasnijem periodu bojimo se da ta motivacija nije prava, nije dobro iskorišćena i da negdje neko, znači, vuče potez koji će kasnije dovesti do recidiva. Da li se kod vas konkretno u ambulanti ugrađuje? Znači, ibuprofen preparat? Depo preparat, znači, apsolutno može da se naruči, znači, radi ga ugrađuje hiruške, uglavnom hiruške ugradnja. Tako, znači, vrlo lagana intervencija. Vrlo jednostavna intervencija, znači, dosta ljudi to zamišljaju da je nešto strašno. To je vrlo jednostavna procedura danas prihvaćena u svijetu. Koristi se, znači, apsolutno u pitanju lijeku i već postoji u apotekama samo u drugom obliku. Vrlo jednostavna priča. Ovdje ne smijemo preskočiti i ukazati na sve više, svjedoci smo i štampe svakodnevno, da pročitamo, da čujemo o pojavi sintetičkih droga. Ne o pojavi, nego o ekspanziji. Pa da li je Crna Gora definitivno i ona podložna pojavi sve više ovih sintetičkih droga? I možemo ukazati koji je, evo kratko ćemo s obzirom na tajming emisije, ali to bi zahtijevalo definitivno jednu posebnu emisiju, slobodno bi mogli iskoristiti, ali da ne preskočimo i da ukažemo na definitivno ogromne posljedice koje vuče sa sobom sintetika. Pa sintetičke droge su apsolutno nešto što već postoji dobro u okruženju. Evropske zemlje i zemlje razvijenog svijeta, čak sam imao priliku da razgovaram sa pacijentima iz recimo Australije, kod kojih apsolutno ne postoji supstanca tipa, jer su bili ljudi kod nas u gostima, ne postoji supstanca prirodnog oblika kao što je u Crnoj Gori, tako da sintetičke droge su sigurno nešto što će zadesiti Crnu Goru prije ili kasnije. Znači, taj proces je sigurno nezaustavljiv. Ja ih lično kao ljekar ne volim iz domena što su supstance koje su proizvedene od sumnjivih prekursora, ljudi koji proizvode sintetičke supstance ili droge su apsolutno ljudi koji nemaju, potpuno su van sfere i bolesti zavisnosti i hemije i biohemije i uopšte neke proizvodnje. Obično se, ja ih zovem kuhinski hemičari, one svjedoci smo ko se malo prati tu problematiku kao mi iz uže struke da napravi jedan pošas. Čuli smo za zvučna imena tipa krokodila, nekih stvari koje su pogodile Rusiju, jedan dio recimo američkih država, znači nešto što brzo rubi, brzo uzima psihu, brzo pravi zavisnost i ostavlja nesagledive posljedice. Mi još uvijek u Crnoj Gori se funkcioniše sa tim prirodnim supstancama. Kažem, moramo da se negdje pripremimo kao kompletno društvo, da svi ti elementi koji se bave bolestima zavisnosti, da dočekamo negdje, ako treba, i terapijski spremno i nova edukacija da se uradi, da se prepozna, da ti klinici koji su neki, taj prvi ešalon koji negdje kači supstanca, budu upoznati da on razumije i prepozna i da kaže, a da, to je ta čuvena čarobna tableta od koje će mi kasnije život otići u pakao. Da li je ovdje, doktore Karuđeroviću, definitivno Crna Gora, što se tiče ove sfere bolesti i zavisnosti, konkretno narkomanije, najzastupljeniji heroin? I koje su posljedice, evo kratko ćemo, ali da li on izaziva i psihičku i fizičku zavisnost? Da, apsolutno. Po prisutnosti psihoaktivnih substanci na ilegalnom tržištu, na prvom mjestu su heroin i marihuana, odnosno kanabinoidi. To su substance kojima se najviše zloupotrebljava u Crnoj Gori. U zapadnoj Evropi su prisutni sintetičke droge i ukoliko ljudi konzumiraju heroin, osim ljudi koji su iz tih država zapadne Evrope, to su uglavnom emigranti iz istočne Evrope. To je jako karakteristično da ljudi koji dolaze iz istočne Evrope i ulaze u sferu narkomanije ili su već bili, više upotrebljavaju heroin na zapadu.